Bok, ja sam Valentino, a ovo ovdje kraj mene je petrinjska stucka. Petrinjska stucka služila je za prijenos vina i vode. Radili su je petrinjski lončari kroz stoljeća. Tu tradiciju lončarstva smo nastavili mi iz Lončarstva Val. Sve to zahvaljujući obitelji Stanešić i mom mentoru Mateju Stanešiću. Na projektu Keramika 54+ ću ja biti vaš mentor i učitelj. Naš cilj je naučiti i izrađivati razne predmete, kao što su vaze, šalice, zdjelice i sve ono što vi budete željeli. Projekt Keramika 54+ sufinancira Europska unija iz Europskog socijalnog fonda. Ovaj projekat pratit ćete online na tabletu koji ćete dobiti na vašu kućnu adresu. Isto kao što ćete dobiti i svu ostalu opremu, špahtljice, spužvice, sve ono što vam je potrebno da izrađujete predmete od gline. Cilj ovoga projekta, kao i moj cilj, je da se dobro zabavimo, ali isto tako i da ponešto naučimo. Zato vas pozivam na online edukaciju. Prijavite se, vidimo se.